U novim izmenjenim okolnostima uzrokovanim koronavirusom i događaji u kulturi organizuju se na novi način. Tako će u Vranju dva festivala, 56. Joakim Vujić i 40. Borini pozorišni dani, biti objedinjeni, odlučili su direktori i upravnici 16 profesionalnih pozorišta Srbije. Ono što je specifično u ovim uslovima i vanrednoj situaciji, ono što nas je u prethodnom periodu zadesilo je da će ove godine od 21.10. 10 dana posle toga biti fuzija dva festivala, 40. Borinih dana i 56. Joakima, tako da će naši građani moći da vide najbolje predstave iz ove selekcije. Na sastanku zajednice koji se po drugi put održava u Vranju, izabrano je i novo rukovodstvo koje će njome upravljati. Još jedan put zaista iskazujem svu zahvalnost pre svega gradu Vranju na svim naporima da oba festivala održi, jer je to najbitnije što se tiče i pozorišta i što se tiče kulture i u državi Srbiji, a i u gradu Vranju kao domaćin. I da spajanjem ta dva festivala zadržimo vatru, žar Borinih pozorišnih dana, a da u isto vreme i Joakim Vujić nastavi da živi s ovim punim životom. Direktor pozorišta u Leskovcu, Dragan Boža Marjanović, novoizabrani je zamenik predsednika zajednice. Najavio je da će ovo pozorište na festivalu u Vranju nastupiti sa dve predstave. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da najavim gostovanje čak dve predstave. Na ovogodišnjem Joakimu, na festivalu Joakim Vujić, Narodno pozorište Leskovac učestvuje sa čak dve predstave. Od sedam predstava koje su u takmičarskom delu, mi dolazimo čak sa dve predstave. I to su predstave, ako se provodi Širka Dovažnost, pisateljica Isidora Milosavljević u režiji Nenada Todorovića. To je inače koprodukcija našeg pozorišta i Narodnog pozorišta iz Prištine sa sedištem u Gračanici. I druga predstava je Svici po tekstu Tene Štivičić, a u režiji Ksenije Krnajski. Pozorišna publika Vranja i regiona, kao i grad u celini, već su dokazali kakav značaj za njih imaju daske koje život znače.